Come, vedi. Come, sei un po' loco. Come? Io come? No. Oi, vos paus, cum? Ah? Oni vos paus. Da medo. Veres pava, oi. Mas. Vos pava, vida. Yes. Ai, oi, veres pava. É tá. E come, vedi il cuma. Spava. Ah? Oi, spava, oi. Vas? Mene čuva. Koliko mi jedi ima nogu? Ima četiri. A? Četiri. A vuk? Pet. Pi? Ne. Ne da kuma, gdje ti kume pavaj? Pava kume moje. Pa da, ne da kuma, sam Ne da polako. ku, A? para ku, pava ku. Joj. Joj, kume najjači, smatri. Pava ku. Ale, Pava ku moje. kome, kako je te bilo kad si dobio injekciju protiv korone? Kako te bolo? Bolo je, kroz bolo. Baš, Bogo. kako si dreču? Dobro je kume, joj kume, joj kume, najjači smatri. Kume, aj vidimo se, kume. Ej, aj vidim kumak noći. Baš, Aj, aj šta bi ti kumak. sad volio, kume, najviše? A? Šta bi ti sad najviše volio? Ovo je mir spava. Ha? Mir spava. I šta bi još volio? Šta bi volio najviše sad? Ovo je drago se spava spava. Draganu. Ovo je spava. Bilo je Ne, Draganu. ovo je spava. Nemoj se bavit. Bi. Draganu. Da. Baš. Da. Bi. Znači, Draganu bi volio. Bi. Jevo ti svoj glav najjači. Aj vidimo se kume, Aj, aj vidim se. ćao. Aj, ćao. Pozdrav puse za Draganu. Aj. Bravo. Što nisi skinuo taj džemper? A neko nadahu. A? Neko nije vruć. Nije vruć. Dobro. Aj vidimo se kume, ona Aj, živi. vidim kome.